Aktivnosti policijskih službenika usmjerene su protiv organizirane kriminalne grupe koja od januara do aprila 2019. godine na području Bijeljine, Brčkog, Bihaća i Gradiške krijumčarila migrante iz zemalja visokog migracijskog rizika, najčešće Pakistana, Irana, Iraka i Sirije. Pripadnici granične policije tokom provođenja ove akcije dokumentovali su više slučajeva krijumčarenja osoba s područja Srbije u Bosnu i Hercegovinu te njihovo daljnje prebacivanje u zemlje Europske unije.